Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Sjećate se da smo govorili, kada smo govorili o hadisima, o dizanju ruku namazu, da su oni na kakvom stepenu? Mutevatir ili ne? I to nije moj govor. To je govor najvećih plejada islamskih učenjaka. Od imama Buharije do imama Sujutije. Imam Sujuti umro 911. godine. Gdje imam Sujuti, među ostaloga, jedan od najkasnijih koji je govorio, kaže na to je mutevatir. Jedni su čak, kako kaže Hafiz Iraki, da broja sahaba je 50, a mi ne kažemo da je 50. 20 je nekoliko. Njih se prenosi od izanje ruku u namazu. Ali se smata da je taj hadis mutavatir, smata se da je mutavatir. Šta znači da hadis bude mutavatir, braćo? Rekli smo, to je kao da gledaš Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da to nešto radi, praktiku ili govori. Da svaka generacija koja prenosi taj hadis je u tolikome broju da je nemoguće da se pojavi greška ili laž, neutubila. Nemoguće. Jel u redu sad ovo? Sad ti meni dođeš i kažeš, nemoj zbog jedinstva muslimana da praktikuješ taj hadis koji je mutavatir. Kur'an je, braćo, prinesen kako? Mutavatir ili kao aha, mutavatir. Znam li sad dođe neko mi kaže, nemoj praktikuje taj ajet. Sto, nadmiti će se moj haso. Ali morate zamisliti to. Pošto imamo sad haber mutavatir, koji smo sad opisali, suprotan njema jeste haber ili informacija koja zove se ahad, hadis ahad, koji može biti ili garib, ili aziz, ili mešhur. Garib jeste kad ga samo prenosi jedan u generaciji, da li od ashaba, da li naprijed. Aziz jeste kad ga prenose dvojica u generaciji. Mešhur, trojica je više, ali ne dostiže stepena mutavatira. Dobro. Ja sad dolazim u džemat, koji ne diže ruke u namazu. I oni rade po kakvom hadisu? Mutavatir ili po ahad? Ahad. Jer hadis koji je došao nama o nedizanju ruku u namazu spada u grupu koji zove ahad. Ahad hadis. Po svim govorima islamskih učenjaka, faqiha pravnika, usulijun učenjaka u usulu, muhaditha, kaže se ako mi dođe hadis mutavatir, i ako mi dođe hadis ahad, evo ga mutavatir, evo ga ahad. Ja mutavatir dižem, ahad odbacujem. Neke vjerodostojne. Zašto? Jer ovo vamo nema sumnje. A vamo ovo, haber ahad. Samislite sada još kad mi ovaj haber ahad ima kod sebe prigovora. Jer imam Buhari, braćo moje drago, boravio hadis. 13 najvećih islamskih eksperata u islamskoj hadijskoj znanosti su oborili hadise, odnosno ove koji govore o nedizanju ruku u namazu. I mi smo pojasnili te greške koje se nalaze, ako se sjećate, po pitanju ovoga hadisa. Prigovorno ovome hadisu, ja sada moram da odbacim hadis mutavatir, ko da gledam poslanika sallallahu alaihi wa sallam to radi. I da prihvatim hadis ahad koji ima ko sebe slabosti i prigovore, najveće hafize mu prigovorili. Zbog čega? Zbog menheđa. Jer mi neko trasira menheđ. Moj menheđ je šta? Menheđ poslanika, alejhi salatu wassalam. Ako mi dođe informacija koja mu te vatir, ja i objeručke prihvatam, nek mi glava ide. Ne gledam više na posljedice. Nek mi ide glava, ne gledam više na posljedice. Jer će me sigurno Allah dželešanu na tome pomoći. I sigurno će Allah Đelešanu u tom postupku dati bereket. Zamislite sad da Allah Đelešanu naređuje nam da klanjamo. Ne ljuti će se komunisti. Ne smijemo klanjati, nećemo klanjati. Hoće nam dati Allah bereket. Ja klanjati moram. Glava ide, ali ja klanjati moram. Zašto? Jer su mi je došli mutavatir. Od objava mutavatir koja je došla od Allaha, nemoguće da bude greška ili laž. Kao što im dolazi mutavatir hadis, da je nemoguće da bude greška ili laž. Igranje sa ovakvim načinom shvatanja pravila je veoma, braćo, opasan. Veoma opasan. Odbacivanje mutavatira, a prihvatanje ahad hadisa koji sebi, kod sebi ima prigovore, jeste, braćo, nedolikuje početnicima koji traže šerijatske znanosti. Početnicima. A ne onima koji su sjedili u tome